U domu zdravlja u Babušnici zvanično 8. decembra 7 žena iz ove opštine od ukupno 50 koliko se prijavilo pregledano je na novom digitalnom mamografu, medicinskom aparatu nove generacije vrednom 200.000 evra. Dr. Sanja Radojević Škodrić, direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Srbije, rekla je tokom posete ovoj zdravstvenoj ustanovi da je Babušnica jedna od 18 opština u Srbiji koja je dobila ovaj savremeni medicinski aparat koji će omogućiti laku preventivu i dijagnostiku. Mi smo konkretno ovdje u Babušnici sada napravili takav raspored da će raditi u dve smene, tako da će sada imati dva radiologa i dva tehničara. Iz tog razloga će moći da radi u dve smene i sve žene će koje se trenutno nalaze na listi biti već za nekoliko dana pregledane, a onda i sve ostalo. Babušnica ove nedelje dobija i defibrilator i EKG aparat, ali i transportno vozilo, kaže Radojević Škodrić. Najavljuje da će Babušnica dobiti naredne godine i još jedan moderan ultrazvučni aparat. Ove nedelje sela Zvonci i Veliko Bonjince dobijaju i pokretnu apoteku i tako će meštanima ovog i okolnih sela biti omogućeno da podignu lekove, ističe direktorka fonda. Vidim da je to jako važno za meštane Babušnice i u toj pokretnoj apoteci će moći da kupe lekove, ali isto tako će moći da podignu lekove na recept. Dakle, sve ono što obavljaju u svakoj apoteci drugoj moći će i u pokretnoj apoteci uz merenje krvnog pritiska i merenje nivoa šećera. Pored dobre opremljenosti, najznačajnije za jednu zdravstvenu ustanovu je kvalifikovan kadar, kaže predsjednica privremenog organa Babušnice. Mi trenutno imamo 6 lekara na specijalizaciji koji će sljedeće godine se vratiti u ovu zdravstvenu ustanovu i u posljednjih godinu dana radno je angažovano na neodređeno vrijeme još 9 lekara. Tako da u opštini Babušnica nemamo nezapošljene doktore i opština Babušnica je od prošle godine daje stipendije deficitarnim zanimanjima. Studenti koji studiraju zapravo deficitarna zanimanja bez obzira na prosek, a medicinski fakultet spada, odnosno medicina spada u deficitarna zanimanja. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Srbije istakla značaj nove liste inovativnih lekova na koje je novih 16 lekova sada dostupnih pacijentima u Srbiji. Sada za tumore dojke u Srbiji od marta mjeseca 2024. postojeće svi inovativni lekovi za sve vrste tumora, sve stadijume, apsolutno kao u najvećim svjetskim centrima. Tako da kada je u pitanju dijagnostika i terapija tumora dojke, ovdje u Pirotski okrug ima apsolutno sve što i svaki drugi evropski svjetski centar. Digitalni mamograf iz ovog paketa pomoći države dobila je opšta bolnica Pirot kao i magnetnu rezonancu vrednu 1,5 miliona evra.